taj nerv idealno će, vjerujem, obojiti i večerašnji susret u salonu Očić za petoga kućnoga koncerta. Josip Burjan za svojom kraljicom ogromnih dimenzija, premijera što se tiče nastupa Josipa Burjana ovdje u salonu Očić. Josipe, gdje ste se skrivali do sada? Tko je Josip Burjan? Pa ja sam trudim se biti odlikaš i profesor i biti što bolji čovjek i ne znam, ne bi puno pričao, bolje da ne pričam. No. Udaraljkaš biti, kažu mladi ljudi, od dječjeg, pa to je, kanelju zapravo da udaraju po nečemu. Da, to je više stil života, kao i borilačke vještine, jer treba preći jednu granicu, uježba tehniku da bi se moglo izvesti ono što se u glavi zamisli. Tako da kad čovjek pređe tu granicu možemo reći da postaje profesionalni udaraljkaš. Sad ima boljih ili lošijih, ali treba dosta godina dok čovjek ne shvati bit u biti pravo svega toga. Tako da treba vježbati, samo vježbati. To je to. Ostavite me trenutak, parit se nama ribi, dođite ovdje sa mnom. Ako je to stil života, ako je to borilačka disciplina, pokažite mi kako tijelo svira da bi bio udaraljkaš. Ustoje. Drvene ljepotice, kaže literatura, potječe iz Afrike, crno... Moram lijepo, literatura kaže iz Afrike, pa je potom, zahvaljujući crnoj boji, došla i do Južne Amerike, i Venezuele, odnosno i do Brazila, gdje je postala zapravo toliko popularna da ju neki smatraju čak i narodnim zlatom. Pa da, pa... Brazilski narod na ovu biti koncert ovaj koji ću danas ćemo svirati ja i profesorica Očić su biti brazilske narodne neke teme prerađene na malo klasičniji recimo tako način. Pa u biti to dijelo nije toliko baš klasično, nego više baš brazilsko. Tako da zašto mislim izvorna brazilska muzika. A prvu kompoziciju koju ćemo odsvirati je izvorna hrvatska muzika. Isto jedna kompozicija. Prve dvije točke su zapravo izvorno hrvatske. Da, izvorno hrvatske. A potom profesor Marković do Brazila. Recite mi još riječ o dvije marimbe, ovoj vašoj. Bili su kod nas i Elvira Hap, i Ivana Puljević, tada još Bilić danas. Svirali su marimbu, improvizirali. No ovakve dimenzije još nisam vidio, pa ne u nikojim palicama. Pa to je marimba najveća bila do prije par godina. Sa pet oktava, danas već ima sa 5,5-6, tako da nije ni ova najveća, a inače su marimbe do A1, mislim. Ovo je recimo sad neka standard marimba s 5 oktava, a ovo sad 5,5-6, to je stvarno ekstrem. To čovjek ne može rastiti drugo da bi odsvirao, da ne znam koliko veli. I Josip Burjan ne može. Recite, gdje vi držite kako mislim, manipulacija ovim instrumentom je, evo ne znam kako je došla do Lašćinske ceste ovdje, u komadima, u dijelovima, u komadima. To se rastavlja? Da, to se rastavlja i moram se paziti na tipke jer su drvene, da se ne bi uštetilo. Ima jedna anegdota, kad su Brazilci putovali u Europu i izgubili su im se instrumenti i navodno su ih odgodili su koncert za tjedan dana i navodno su si sami napravili marimbe ove domaće. Pravili i svi održali su koncert. Da. Evo, večeras će se mnogo čuti ime i Brazila i Savezne Republike Brazil, je dakle po finalu velika točka, prvi koncert za marimbu, originalu stavan za marimbu i gudački orkestar brazilskog skladatelja, suvremenog, živućega imena Ney Rosauru. Dakako da ćemo mi o Brazilu čuti iz prve ruke, zahvaljujući našim gostima večeras, molim publiku ovdje u salonu Očić da za početak pozdravi gospodina Aurelija
Afranija Garciju Avelina, ministra savjetnika i zamjenika šefa misije Veleposlanstva Savezne Republike Brazila u Hrvatskoj. Naravno. Kraljica ponovno iznenađuje jednoj kombinaciji koja, ne znam što bih rekao, orgulje i marimba. Komplementarni instrumenti, instrumenti koji se sukobljavaju ili nešto treće. Pa će, kraljice su uvijek pirovite, onda se vole šaliti na različite načine, ovog puta u kombinaciji s marimbom. I to je posebno veselje jer nisam još imala prilike svirati sa marimbom i uz udaje kaše jesam, ali ne na ovaj način. I jako me veseli večerašnji program, jer evo jedan spektar od znači, hrvatskih autora, pa sve do Brazila i brazilskih ritmova. I evo, ja se nadam da ću biti na visini zadatka što se tiče brazilskih ritmova. Ja sam ipak orguljašica klasično po obrazovanju. Pa onda vidjet ćete i sami ćete procijeniti jer ja to mogu. No, sigurno. Sigurno da će biti uzbudljivo uz prasak ritmova vrućega južnoameričkog kontinenta, poglavito brazilskoga, i sambe, i bosanova, i rumba, i ne znam sve što ne. Naravno, o tome i u razgovoru s gospodinom ministrom savjetnikom, a sada ćemo prepustiti riječ glazbi, odnosno marimbi i orguljama. I prva točka našeg večerašnjeg programa, petoga po redu kućnog koncerta, 15. godišta, a uz izravni prijenos na trećem programu Hrvatskog radija, prva točka i dijelo kojim ćemo se posjetiti svi zajedno na nedavno preminuloga i dragog nam prijatelja, profesora i hrvatskog staratelja Adalberta Markovića. Umjetnici naši večerašnji, Josip Burjan za marimbom i Ljerka Očić uz orgulje, izvešće Markovića u skladbu imena Ugođaj. Ugođaj zbunjujuće malo zato što sam pronašao podatak da je pod tim imenom postojala i postoje jedna skladba Adalberta Markovića iz godine 1977. skladana za puhački kvintet. No čini mi se da Josip Burjan ima drugu informaciju za Ugođaj. Da je skladano za? Tamburaški orkestar i perfektno zvuči sa tamburaškim orkestrom. Ima trzalački instrument. Je li to inačica ovog naslova, što mislite iz 77. ili to novo originalno dijelo istog nazivlja? Ja mislim da je prerađeno malo. Vi ste čuli tamburaški orkestar i marimbu? Ne, ja sam svirao. A vi ste svirali? Gdje ste to svirali? To sam svirao u Našicama. A sada večeras u Zagrebu Ugođaj uz marimbu Josipa Buljana i za orguljama Jerka Očića.